Treći je dan EBRD poslovnog foruma kada se donose zaključci o investicijama, ali i kreditnim zaduženjima za Bosnu i Hercegovinu. EBRD će u Bosnu i Hercegovinu uložiti 400 miliona eura, od toga 210 miliona eura za izgradnju koridora 5C. Tim povodom danas je potpisan i ugovor između Ministarstva financija, ali i EBRD-a s druge strane. Pa poslušajmo izjave koje smo zabilježili. Sredstva od 210 miliona maraka bit će locirana na Federaciju Bosnu i Hercegovinu, javno poduzeće autoceste Federaciju u iznosu od 60 miliona eura i na Republiku Srpsku, odnosno na autopute Republike Srpske u iznosu 150 miliona eura. At this annual meeting, it will provide a further 210 million euros. Ovim potpisivanjem osigurat ćemo dodatnih 210 miliona eura, čime će ukupan iznos odobrenih sredstava za koridor 5C u Bosni i Hercegovini biti veći od 800 miliona eura. A gdje će EBRD izdvojiti preostalih 190 miliona eura, poslušajmo nastavku. Već je spremno dodatnih 200 miliona eura za više projekata, 100 miliona za privatni sektor, ostalo u infrastrukturu i zelene gradove, i time se obistinjuje najava sume da u 2019. godini Bosna i Hercegovina može računati na 400 miliona eura. Dodajmo i to da je trećeg dana EBRD-a održana jedna od ključnih sesija investiranja u Bosnu i Hercegovinu, investiranja u profitabilne projekte. Tim povodom ukazano je na potencijale naše zemlje, na stratešku geografsku poziciju, osim toga na pravno okruženje koje je pogodno za investitore, povoljne trgovinske sporazume, niske operativne troškove, kao i na talentirane ljude. Sve ovo, kako su kazali, čini Bosnu i Hercegovinu destinacijom punom potencijalna za profitabilne investicije. Iako se ova EBRD konferencija privodi kraju, zaključna razmatranja očekuju se zvanično sutra. Mi svakako ostajemo pratiti dešavanja i više donosimo u našim narednim informativnim emisijama. Studio.